Skoro je 11 mjeseci od početka sukoba u Ukrajini, još malo pa godina, a kraj se i ne nazire. I politički i ekonomski u svijetu se mnogo toga promijenilo. Iako ne ratuje direktno, NATO je prvi put od svoga postojanja direktno umješan u rat sa Rusijom. Zbog čega je Rusija pokrenula vojnu operaciju u Ukrajini, ko najviše ispašta zbog sankcija Europske unije, kako Rusija gleda na podijeljene stavove o sankcijama u BiH i šta savremenoj civilizaciji donose globalni trendovi Zapada. Na ova i druga pitanja Nada Veletić je odgovore tražila od ruskog ambasadora u BiH Igora Kalabuhova. Vaša ekscelencijo, hvala vam što ste došli na RTS. Mnogo je tema o kojima možete govoriti s obzirom da ste ambasador jedne velike i moćne zemlje koju Zapad optužuje za sukob u Ukrajini. Dobro večer, dobro nam došli. Hvala lijepa, dobar dan. Počet ćemo od prošle godine, odnosno 2022. godine, koju je obilježio početak sukoba u Ukrajini. Čini se da u svijetu više ništa nije kao prije, geopolitičke karte su izmiješane. Šta je bio razlog za rusku intervenciju u Ukrajini? To je specijalna vojna operacija i imamo dosta razloga za to, zato što Ruska federacija je uvijek tražila neki načine da nađemo takvi forme saradnje koje bi osigurali komotno sarađivanje i bezbednost za svih država. I upravo u oči svega toga mi smo predlagali i sa Sjedinjenim američkim državama i evropskim državama neki predloge za uspostavljanje sistema saradnje u sferi bezbednosti koji bi bili stvarno i osigurali sigurnost za sve države. Ali, nažalost, svi naši predlozi, oni su bili ignorirani i upravo sada mi vidimo da sve ovo vrijeme koje mi tražili da nađemo neki opći izlaze iz ove situacije, priprema je bila da nekako napadne Ruska federacija i čak poznati sad su i izjave i bivše kancelarke Njemačke Merkel i francuskog predsjednika, da upravo ono vrijeme nakon 2014. godine bili su pripremano tlo za neku akciju protiv Rusije. I ono što smo mi uradili, to je predsjednik Putin rekao, to je bila preventivna akcija, zato što sad evo kažu da neke akcije protiv Ukrajine, ali svet nije vidio šta se dešavalo 8 godina protiv Donetska, protiv Luganska, kako su ginuli mirni građani tamo, kako su ginuli deca. I sad Ruska federacija je bila primorena da dođe u zaštitu ovih ljudi. Tako da sve to je počelo nije zbog Ruske federacije, a to je sve počelo zbog politike zapadnih država. A ambasadore, vidimo evo skoro godinu dana koliko Zapad pomaže Ukrajinu. Šta im je cilj? Vi znate, mi tako mislimo da cilj, i oni to otvoreno kaže, da cilj je poraz Ruske federacije. I u stvari, ako bi ne bilo zapadne vojne pomoći Ukrajine, mislim da sve to bilo rešeno, zato što šta je jedna od pouka koje mi smo dobili iz ove situacije? Znači, mi uvek smo težili međunarodnom pravu. Nam kažu da nema nikakvog međunarodnog prava, ima neki pravila po koje moraju živjeti svi. Znači, oni tamo izmišljavaju neki pravila za koje, recimo, referendum negdje tamo se
priznaje kao legitimni, a referendum recimo u Krimu gdje su bilo većine ne priznaju u Donecku i ne priznaju toga. I ja mislim da u stvari i to se vidi sad, to se govori čak i od nekih ukrajinskih zvaničnika, da Ukrajina je postala samo instrument za poraz Ruske federacije, pri čemu poraz ne samo recimo tehnički, a egzistencijalni poraz. Oni sad vidu da hoću raskomaditi Rusku federaciju i tako da ono što oni nisu postigli u 90. godina nakon raspada Sovjetskog saveza, to se koristi u ovom recimo tako egzistencijalnom smislu, a ima i još mogu li poraziti Rusi? Naravno da ne mogu. Znate šta? Evo, to je u stvari nije prvi sukob Rusije kao civilizacije sa Zapadom. I pamtimo čak u negdje u 12. veku Aleksandar Nevski porazio Teftonce tada. Znači, bili smo sukobljeni sa Evropom, recimo u početku 19. stoljeća kada je Napoleon nahluo u Rusiju, onda tada i mi smo završili u Parizu. Onda bi gotovo cela Evropa sa Hitlerom upala u Sovjetski savez, mi smo završili to u Berlinu. I ja siguran sam i uveren da pobjeda i u ovom slučaju biti naša. Vidjeli smo da Evropa je uvela rigorozne mjere prema Rusiji, ukupno do sada 9 paketa, ali se čini da to najviše osjete građani njenih zemalja. Kako gledate na evropsku diplomatiju? Znate, oni, ja sam rekao, koristio ovaj jezik, recimo da oni uvodi nama sankcije, ali u stvari to nisu sankcije zato što nema odluke savjeta, samo savjet bezbednosti može uvoditi međunarodne sankcije nekomu. To su jednostrane restrikcije koje oni misle da oni nekako negativno uticati na razvoj Ruske federacije. Ili, znate, to je nekako u našem karakteru. Čim više mi nešto vidimo da neko je protiv nas, tim snažnije mi postajemo. I to je još jedan podsticaj za razvoj naše ekonomije, zato što upravo ono što sad se dešava, to je u nekom smislu i traženje Rusije samoj sebi kako da može iskoristiti svoj potencijal. Mi imamo svi mogućnosti i za neki način i u energetici, i u industriji, i u drugim sferama, to daje nam posticaj i u visokim tehnologijama i tako dalje. A ono što radi Evropa, to je, mislim, to je pucanje u nogu sebi, zato što sve to se dešava prvo, mislim, nekako jednostrano. Druga je stvar da, evo sad mi vidimo da Evropa je postala kao instrument Sjedinjenih Američkih Država koji koristi ovu situaciju da nekako uzmire stanje u Evropi, da kapitale sve idu u Ameriku i sad Nemačka, u stvari koja je postala industrijski gigant samo upravo zbog saradnje sa Sovjetskom savezom, sa Ruskom federacijom u sferi jeftinih energenata, ona sad... Njena privreda slabi. Ne, privreda slabi, da, i to je recimo sad sve rade da Nemačka nema ovakvih... To je to moguće da to Evropa ne vidi zarad tih, šta su američki ciljevi? Američki ciljevi, ja mislim da ne izgube globalnu kontrolu, zato što njihov cilj je globalna dominacija, globalni neki red pod njihovom uticajem. Oni pripremaju sve mogućnosti da prvo da oslabe Rusiju, kako sam rekao, preko Ukrajine kao ovog instrumenta. I upravo danas sam vidio neke novine, i to su kazali neki američki vojeni specijalci, da sad Amerika čak priprema teren za neki možda
možda hipotetički rat sa Kinom u Aziji, kako oni su pripremili to za, od 2014. godine za rat sa Rusijom. Zbog toga njihova stvar, to je recimo globalna dominacija, a tehnološki to je prerađivanje i kapaciteta samoj Amerike, koja sad vidimo da opada u nekom smislu, i sad jedan od načina to da nekako promeni globalnu financijsku sliku, i zbog toga sad oni zarađivaju i prodajem oružje. Vidimo kako oni naoružavaju iz strane Evrope, plašeći njih od nekih hipotetičke ruske prijetnje. Onda rade sve da bude njihov monopol na energenti sa njihovom plinom, kako je 10 ili 15 puta skuplje nego ruski gas. Znate, u ovom smislu, kako one trude da to opisati neku pretnju od strane Rusije, Sovjetski savez Rusije nikad nije stavilo pod sumnju našu saradnju u smislu snabdevanja plinom, tako nikad nije bilo nekog prekida prenosa plina tamo. I ovo što sad je tužno, da Evropska unija, koja je jednom, znate, imala neki magnetizam, a magnetizam, ja tako mislim, da je imala zbog toga da u nekom smislu, u sociološkom smislu, Evropska unija kao zajednica, ona nekako ponavlja i put Sovjetskog saveza. Vidim da je on, i čak i naziv Evropski savez, Evropska unija. I ja pamtim kad bio sam još mladi diplomat, pričao sam nekim diplomatima i oni tako su rekli da Evropska unija, koja je tad imala 15 država članica, on mi je rekao da, znate, u stvari mi želimo raditi ono što je radio Sovjetski savez, ali sa strpljenjem, sa tolerancijom i tako dalje. I možda to je bila neki period kad Evropska unija bila privlična za ljudi, u smislu ona je kreirala neke mogućnosti za obične ljudi, ali onda kad Evropska unija pomislila da ona može igrati neku geopolitičku ulogu, ja mislim da to je bio neki početak kraja Evropske unije kao mašte ili tako dalje, zato što čak i Amerika ne može se smiriti da će biti neki igrač geopolitički koji bi nekako bio suparnik Sjedinjenih Američkih Država. I sad ono što se desilo sa izlaskom Velike Britanije iz Evropske unije, i Evropska unija postaje samo, recimo, neki ekonomski dodatak NATO-a. U ovom smislu ja vidim da sad će biti još jedna, neki sporazum između NATO-a i Evropske unije, pa sad, evo, oni sami kažu da NATO izgubio mozak, pa ja mislim da je Evropska unija polako gubi mozak i srce za obične ljudi i postaje, evo, birokratski neki aparatus koji živi sad samo za sebe, a ne za oni ljudi koji bi željeli da budu srećni u sastavu Evropske unije. Je li to zbog uticaja globalizacije koju prvenstveno nameće Amerika? Upravo zbog te globalizacije strahuju mali narodi da ne izgube identitet. Kako se tome suprotstaviti? Znate, to je, mislim, život se razvije dijalektički. U jedne strane ima procesi i globalizacije, u druge strane ima procesi da vidimo traženja nacionalnog identiteta, ali ova mašinerija globalizacije, ultraliberalizacije, ona želi sve to pretvoriti u neku masu, čak i u čoveškom, biološkom smislu. I ja mislim da ovdje se desila ovih dana neka stvar, ljudi pričaju za, recimo, neke evropske vrednosti, ali ja vidim tu u Bosni i Hercegovini, možda je historijska stvar, da je ćevap pobedio Big Mac.
I to nije samo u faktičkom smislu zatvaranja nekih restorana, McDonald'sa. Znate, ja mislim da on u ćevap, ima tu ćevap Banja Lučki, ima Sarajevski, ima Tuzlanski. To je raznolikost, to je, izvinite, ćevapđijski vrednosti. A šta je Big Mac? To je neka virtuelnost koja nema ukusa, nema života. I to je možda neka filozofska slika koja Big Mac želi nametnuti na celo čovečanstvo. Znate, i u tome ja vidim neku sintagmu i neku perspektivu daljnjeg razvoja. Predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin često ističe da Zapad obnavljanjem sukoba pokušava obuzdati formiranje multipolarnog svijeta kako bi sačuvao svoju hegemoniju. Šta im je cilj? Kako se tome oduprijeti? Znate, to je stvarno tako zato što šta sad se dešava, recimo globalno, u smislu vidimo sad pokušaje za provođenje kolonijalne i neokolonijalne politike u onom smislu kako je to bilo, zato što sad se vidi da celo bogatstvo onog takozvanog Zapada, to je samo eksploatacija onih resursa ostalog sveta. I sad Rusija kao, mislim, ovaj oponent i istorijski i civilizacijski oponent, mi prvo želimo da sačujemo svoj suverenitet i onda mi želimo da bude uspostavljen takav svet da svi mogu na osnovu svog suvereniteta tražiti svoje interese. Da bude super interes nekih ili nekoj državi koje sve to diktira, a bude multipolarni svet, da svi imaju svoje interese, da mogu razvijeti svoju ekonomiju kako hoće. I saradnja sad, recimo naša saradnja sa Kinom u sklopu BRICS-a, ona kreira onu novu viziju sveta i za ekonomiju, da ne bude recimo jedna valuta dominantna, da sve mogu iskoristiti svoje mogućnosti, da sve mogu razvijeti u slobodnoj konkurenciji. Evo recimo mi smo pričali za evropske vrednosti, ali sad sami vidimo. Mi sad vidimo da slobodna konkurencija se gasi, da se uvode, oni su recimo za privatnu imovinu, a rade sve da uništi ovaj koncept privatne imovine. Ovi odluke za recimo neke cene na ruski plin, oni, znate, napominje takvu situaciju kako bi neki ušao u neku radnju i kažu: ja neću kupovati ovaj Mercedes za 100.000 eura, ja ću kupiti za 10 eura. Šta je to? To je već ovo, to je subjektivitet koji narušava i njihove sobstvene vrednosti. A sad uvođenjem neke trgovine koje će koristiti nacionalne valute, to će biti način, recimo, utvrđivanja suvereniteta i stvaranja sveta raznolikog, multipolarnog, u kojem svaki može tražiti zaštitu svojih interesa. Tokom razgovora, ambasadore, pomenuli ste nepoštovanje tih međunarodnih sporazuma. To smo možda najbolje vidjeli na primjeru Kosova i Metohije. Kako je moguće u 21. vijeku da neko u tolikoj mjeri degradira međunarodne institucije? Pa, znate, interesantna je stvar razvoja istorije, zato što neki misle, tako da kažem, linearno. Mi mislimo da 21. vek, to mora biti samo rasvet progresa, ali u stvari čoveška istorija, ona nekako tako razvije, možda u nekom smislu mi degradiramo u odnosu na ono što je bilo u drevnosti, recimo. Pa tako sve je moguće, ali moramo imati neki zajednički stav prema nekim stvarima koje se dešavaju tamo ili ovamo. I predsjednik Putin je rekao da evo imamo mi od jedne strane princip teritorijalnog integriteta,
I od druge strane, mi imamo pravo nacije na samoopredeljenje. Mi moramo se, recimo, da se dogovorimo kako ćemo djelovati svi zajedno, a ne, znači, mi pričamo za jabuke, oni pričaju za naranđe i tako dalje, i tako dalje. I zašto, recimo, ja i pitanje, mislim, je stvarno, zašto odluka, recimo, nelegalna odluka na Kosovu i Metohije, ona se priznaje od Zapada, a isto tako, recimo, neki referendum na Krimu ili Donbasu, Donetsku, ne se priznaje. Zašto oni tretiraju ljudi tamo u Donetsku kao drugu razredni stvari? Ili recimo, Velika Britanija, recimo, dobro, ona priznaje Kosovo i tako dalje, referendum i tako dalje, ali oni su odlučili, za razliku od onog šta je desilo u Kosovu, da recimo Škotska nema prava na referendum. Kako je to? Da? Ili druga stvar, kao kako Velika Britanija može promovirati evropejsku integraciju Zapadnog Balkana kad sama ona izašla iz Evropske unije. To je, mislim, vrh licemerija koje mi moramo to ukazivati na to i opet naš cilj je da se dogovorimo, recimo da smi svi mi da smo na jasno šta hoćemo i da šta želimo. Ali tu u Briselu ne vrijedi. I dogovor imali smo na primjeru u dijalogu Beograda i Prištine 5 sporazuma i to je nedavno i predsjednik Aleksandar Vučić istakao i pitao Brisel, evo koji ćete sporazum da poštujete? Ni jedan, znači idemo ponovo. Tako da je zaista treba mnogo i diplomatije i žara i borbe da se mi mali narodi i male zemlje odupremo tim globalističkim zemljama kako bi sačuvali svoj identitet. Tako, upravo tomu vi potvrđujete da sad stvare je pitanje suvereniteta svog moguće braniti svoje interese. Naravno, kao recimo mi kao Ruska federacija, mi nikako ne želimo uticati na izbor vanjsko-političkih prioriteta bilo kakve države, ali mi moramo tako polaziti da interes Ruske federacije kao globalnog i regionalnog igrača moraju biti poštovani u ovom smislu i zbog toga recimo ja mislim da kad neki ljudi kažu i promoviraju evropske vrednosti ili recimo članstvo u Europskoj uniji, članstvo u NATO, oni moraju biti svjesni obaveza, ne samo obaveze koje su bili uzeti u davno već prošlo vrijeme, prije 10-15 godina, to je kao druga epoha, a šta se dešava danas, kako će to biti za regionalni razvoj, kako će to biti za globalni razvoj i zbog toga mora biti odgovornost svih onih koje to traže. Znate, kad ja slušam čak i ovu sintagmu NATO put, ne znam, možda u ušima ljudi u Bosni i Hercegovini to zvuči nekako naturalno. Meni to je neki fatalizam, čak i terminološki. Znate, to je neko kao bez volje i tako dalje. Opet ponavljam da to je odluka, naravno, relevantnih organa Bosne i Hercegovine, uzimaću obzir interese i stav svih u Bosni i Hercegovini sprema i evropskim integracijama i NATO, takozvanom NATO putu. Ali znate šta, evo, pričali smo za Evropsku uniju, još jedna stvar, sad svi oni vrednosti, oni su promijenili samo u jednu stvar, samo u jednu. I to je postalo tako, da evropska integracija, znači, šta znači, mi ćemo vama dati pare, a vi radite ovo ili ono. Nije li to neka banalna stvar, već ne vrednost, je samo par. Ako nešto vi nećete uraditi, mi nećemo vam dati investicije. Šta je to? Je li to podsticaj istinski? Je li to vrednosti koje moraju biti? Pa zbog toga ja se nadam da situacija sa evropskom integracijom Bosne i Hercegovine nikako ne mora negativno uticati na razvoj odnosa između Bosne i Hercegovine i Ruske federacije i mi. Nekako, ne bi trebalo. Da, ne možemo to, znate, se saglasiti sa ovakvim tvrdnjama od strane Evropske unije da Zapadni Balkan
to je dvorište samo Evropske unije i niko ne može tu djelovati i sve ono što radi recimo Ruska federacija, Kina, neke druge strane, to je samo maligneni utjecaj. Ne. Mnogo se polemike vodi u javnosti kada je u svjetlu sankcija prema Rusiji. Da li je Bosna i Hercegovina uvela s obzirom na neutralan stav Republike Srpske i protivljenje? Kako Rusija na to gleda? Vi znate, mi to gledamo kao na jednostavni potez. Ipak nama je odlučivati ko je prijateljski, ko je neprijateljski. Mi mislimo da Bosna i Hercegovina je prijateljska država, da ono što je bilo recimo u Briselu ili u New Yorku, to je nije bio konsolidirana pozicija Bosne i Hercegovine. I ja bih prizvao svih političara u Bosni i Hercegovini koristiti ovu mogućnost saradnje sa Ruskom federacijom u svim domenima i u ekonomiji. Mi imamo instrumente, mi imamo dobru saradnju, mi imamo i dobru istoriju, mi imamo čak i bliskost u smislu duhovnom i kad ja govorim s ljudima i u Sarajevu, u Mostaru, naravno i u Banja Luci, svi kažu za ulogu Rusije, ruske kulture i upravo danas, ovih dana mi smo bili svedoci još jedne predstave u Narodnom pozorištu u Banja Luci, jednog od najstarijih teatra u Ruskoj federaciji, Aleksandrinskog teatra, i ja sam vidio kako ljudi su to primili toplo i tako dalje. Sve to mi možemo koristiti. Ali to odmah gledaju kao ruski uticaj. Zbog čega ambasadore, zbog čega zemlje, evo prvenstveno Srbija i mi ovdje Republika Srpska, koji pokušavamo da balansiramo, da zadržimo neutralan stav. Kogod je na toj liniji, tu su, evo, posle pojavila priča i u Srbiji postoje Putinovi agenti, također ovdje u Republici Srpskoj. Zbog čega ne dozvoljavaju tu neutralnost? Znate, evo, ja to mislim da to sve to uklapa u logiku nekakve eliminacije Rusije kao bića, kao civilizacije. Zbog toga oni sad odričuju i ruske muzike, ruske književnosti, a uprkos tome da gotovo, mislim, celo ili ne celo, veliki dio zapadnog iskustva, oni stoje na ruskim dostignućama, zato što i ruski u teoretski, recimo Stanislavski, da, svi tamo, čak i u Hollywoodu to priznaju, baletna škola, muzička škola, koliko Rusi čak i iz emigracije ušlo u Europu, u Ameriku, i njihov razvoj u kulturnoj sferi mnogome zavisi od utjecaja Rusije tokom celog perioda. Mi znamo i za zlatnu dobu ruske kulture i za srebrenu dobu ruske kulture, i to je tako. I znate šta, to je isto, ima možda, naravno, možda ima neki ljudi koji organično ne mogu shvatiti Rusiju, da, ima takvi, kako mu kažemo, rusofopski, i to je žalosno da možda, kao kod nas Slavena, to možda i od nekih Slavena, to je više nego od anglosaksonaca. To oni su tako ponašaju možda više instrumentalno. Ali možda. Ali u stvari sami oni što sad rekli ovih dana, da recimo Amerika platila $80 milijuna samo da se bori sa takozvanim ruskim utjecajem, pa čovjek može to odlučiti. Nije to oni što pišu, recimo, neki statiji protiv Rusije, to je stvarno mišljenje, to je samo kao zadatak. Da? I bi bilo dobro da neki publikuje ko je dobivao ove pare i šta je uradio, šta je napisao za ove pare, za ovi 80 miliona. I vi ste spomenuli, znate, evo sad, da isto američka ambasada nekako je reagovala na odluku za... Upravo to. Da. Upravo to sam i planirala da postavim posljednje pitanje, da je povodom Dana Republike predsjednik Milorad Dodik odlikovao Vladimira Putina, predsjednika nama prijateljske zemlje, što je izazvalo salvu negodovanja, kritika, pa čak i prijetnji od Evropske komisije, američke ambasade i OHR-a. Šta time žele postići? Koga žele zastrašiti? I mogu li Srbi imati prijatelje?
Pa, znate, upravo u tome je pitanje, evo, mi smo rekli, to je suverena odluka, da, predsjednika Republike Srpske, rukovodstva Republike Srpske, da daju nagrade. To je njihova odluka. I naravno, mi smo zahvalni za ovu odluku predsjedniku Ruske federacije, zato što gledamo da mi, Ruska federacija, imamo strateški odnosi sa Republikom Srpskom. I znate, to je vrlo interesantno. Ako, recimo, neki deli američki interese, to je dobro, to je fino. Ako neki dele interese Ruske federacije, to je strašno. I odmah prijete kaznama. Da, prijete kaznama, sankcijama, svašta se govori. Pa bolje bi bilo da oni, recimo, karakteriziše svoju politiku, da? Evo, američka ambasada je napisala ničim izazvana takozvana agresija Rusije protiv Ukrajine. Pa mi vidimo šta je bilo prije toga. Mi vidimo kako oni pumpali Ukrajinu naoružanjem, kako sad one to rade. Mi smo vidjeli, bili smo svedoci svakakvih laboratorija po Ukrajini koji su, recimo, eksperimentisali sa ruskim genetskim materijalom, i oni kažu da to je nije bilo ničim izazvana. A šta je bilo izazvana američka agresija protiv Jugoslavije? Da li sad neko pamti kad Colin Powell nešto u Savjetu bezbednosti beli prašak nešto tamo mahao da uništili Irak, da uništili Libiju? To je stvarno okej, zato što to je prijetnja američkim interesima bilo gdje. Sve to možda počelo u nekom smislu od Bosne i Hercegovine, od onog što je desilo na upravnom odboru, kad oni su ignorisali mišljenje Ruske federacije kao garanta Dejtonskog sporazuma u izboru novog visokog predstavnika, i sve to krenulo ovakvim silovitim načinom da kao da nas izbacuju to, a uvek uloga Ruske federacije je bila balansirajuća, i mi puno smo radili čak i u sastavu OHR-a da sve to bude izbalansirano u smislu realizacije Dejtonskog mirnog sporazuma. A da li možda i Rusija i smeta zbog čvrstog stava u sprovođenju Dejtonskog mirnog sporazuma? Rusija smeta zato što Rusija je pravedna. Rusija ne želi dozvoliti da sve to bude egoistično, samo u jednom smeru i samo na korist jednoj strani. U tome smeta ne samo u Bosni i Hercegovini, a u tome smeta i na globalnoj areni. Možemo li očekivati mir da će zavladati u ovoj godini? Znate, naravno, evo, iskušenje meni odgovoriti ovom latinskom poslovicom: želiš mira, spremaj se za rat, ali u stvari za mir potrebno se boriti. Ja mislim da u stvari ljudi će biti toliko razumni sad da oni će moći pronaći neke načine, ali obzirom na svjetsku istoriju mi moramo imati u obzir da ipak ima neki negativni potencijal koji nekad izbije iz čovečanstva. Vaša ekscelencijo, hvala vam što ste govorili za javni medijski servis Republike Srpske. Hvala vama i sve najbolje vama. Također.